Od početka je bilo primetno da su Kragujevčani spremnije ušli u duel. Prvi su do duše pripretili domaći igrači, i to u 6. minutu kada je Đokić za malo zakasnio na pas Petrovića. Nekoliko prilika je nagoveštavalo gol koji su gledaoci vidjeli u 23. minutu. Milovanović je centrirao sa leve strane, a Filipović nespretno zahvata loptu glavom i šalje je u sopstvenu mrežu 0-1. 4 minuta kasnije iz daljine je pokušao Maksimović, ali je golman borca Timotijević bio na pravom mestu. Do odlaska na odmor po još nekoliko pokušaja sa obe strane, ali promjene rezultata nije bilo. Mi smo i gledali borac kroz ova naša razdvojena takmičenja i videli da borac ima određeni individualni potencijal i moje skromno mišljenje i perspektivu nekolicine igrača za seniorski pogon. Pristojno smo spremili ovu utakmicu i danas smo mi bili bolji. Ipak, kao što ste i vi rekli, ova utakmica ima dva poluvremena, drugo se igra za 4 dana u Kragujevcu, sve je blizu. Ko je spremniji, malo organizovaniji, bude imaju više želje, ja mislim da će do godine igrati Superligu. U nastavku borac se otvorio što gosti maksimalno koriste i konstantno prete golu domaćih. Dobre prilike propuštio Milovanović i Maksimović u 50. i 53. minutu. Ipak u 63. Radnički stiže do drugog gola. Igrač utakmice Đorđe Maksimović je sjajno centrirao sa leve strane, a Ognjen Ilić pored uspavane odbrane borca matirao Timotijevića. Za ispostavit će se konačnih borac Radnički 0-2. Mislim da smo zasluženo izgubili. Možda nije trebalo bude 2-0, ali zaslužio Radnički da nas pobedi. Nas očekuje revanš u Kragujevcu. Ako su oni nas mogli da pobede ovde, možda možemo mi da pokušamo nešto da uradimo u Kragujevcu, mada će biti izuzetno teško. Ja nisam zadovoljan kako je igrala ekipa, jesu i ovi iz Radničkog igrači i snažniji. I bili su i borbeniji, za razliku od naših igrača. Ima tu igrača koji gravitiraju da pređu prvi tim, ti koji sad izlaze iz podmlatka, oni objektivno ništa danas nisu radili. Ne mogu da zamerim ovoj deci, imaju tu i dva kadeta koji su igrali. Borac pred sobom ima gotovo nemoguć zadatak u subotnjem revanšu u Kragujevcu. Po svemu što smo juče videli na gradskom stadionu, Radnički je mnogo bliži plasmanu u jedinstvenu omladinsku ligu Srbije.